Dobro večer, na početku smo dnevnika 2 radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Vijesti dan. U Tuzli je otvoren terenski ured predstavništva UNHCR-a u Bosni i Hercegovini. Vlastima u Tuzlanskom kantonu će pomoći da se suoče s problemom prihvata izbjeglica i migranata. U okviru priprema za sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona zasjedale skupštinske komisije. Do sada 16 porodica dalo saglasnost za ukop posmrtnih ostataka 11. jula u Memorijalnom centru Potočari. Grad Tuzla prepoznat kao lider u rješavanju problema Roma. Danas predstavljen početak provedbe druge faze Roma Acted programa. U Srebreniku obilježen dan grada. Održana svečana sjednica gradskog vijeća. Počela tradicionalna manifestacija Ljetni univerzitet u Tuzli. Tradicionalnom književnom večeri završena ovogodišnja kulturna manifestacija Kikićevi susreti. Sutra sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Ujedinjene nacije pozvale su na akciju nakon povećanja broja ljudi koji bježe od sukoba i progona uprkos pandemiji koronavirusa. Broj ljudi koji napuštaju svoje domove zbog ovih razloga, odnosno nasilja i kršenja ljudskih prava, povećao se na oko 82,4 miliona prema izvještaju Visokog komesarijata Ujedinjenih naroda za izbjeglice. Ovaj komesarija danas je u Tuzli povodom Svjetskog dana izbjeglica otvorio terenski ured predstavništva UNHCR-a u Bosni i Hercegovini. Upriličena je i tematska izložba fotografija. Predstavnica UNHCR-a u Bosni i Hercegovini podsjetila je da danas status izbjeglice ima više od 80 miliona ljudi. Većina ljudi koji su prisiljeni bježe u susjedne zemlje, ali u Bosnu i Hercegovinu ipak dolaze izbjeglice iz dalekih zemalja. U pitanju su mješovita kretanja. UNHCR pomaže i onima koji bježe od progona i ekonomskih problema. Pomoć se ogleda u saradnji sa vlastima, pružajući im pritom i međunarodnu zaštitu. Otvaranjem terenskog ureda UNHCR-a u Tuzli moći će se prepoznati i detektovati oni kojima je potrebna zaštita. Mi ćemo imati malu prisutnost u Tuzli, ali nismo sami. Radit ćemo sa vlastima na svim nivoima, ali i sa drugim partnerima kao što su međunarodne organizacije koje rade zajedno s nama. Jedan od naših zadataka je da osnažimo institucije, odnosno kapacitete službe za poslove sa strancima. Za uspješan rad ovog ureda potrebna je koordiniranost aktivnosti na terenu kako bi se zaštitile izbjeglice i migranti u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Ured UNHCR-a u Tuzli pomoći će vladi Tuzlanskog kantona da se na adekvatan način suoči sa problemom prihvata izbjeglica i migranata, ali i da razumije ranjivost onih koji su bili prisiljeni napustiti svoje domove. Uspostavit će se i adekvatan sistem zdravstvene zaštite, naglašava premijer Tuzlanskog kantona Kadrija Hodžić. Otvaranje terenskog ureda UNHCR-a BiH u Tuzli je prilika da se kvalitetnije suočimo sa fenomenom izbjeglištva i izbjeglica. To je globalni fenomen sa kojim se, naravno, Tuzlanski kanton ne može sam da suoči. Prema podacima Policijske uprave MUP-a Tuzlanskog kantona, u prošloj godini u Tuzlanskom kantonu su evidentirana 12.524 migranta i izbjeglice, dok je u 2019. taj broj iznosio 10.715. U okviru otvaranja terenskog ureda UNHCR-a u Tuzli predstavljena je i izložba Zajedno možemo postići sve. Izložba se sastoji od 19 snimljenih fotografija širom Bosne i Hercegovine, a oslikava stanje izbjeglištva i apatridije u periodu od 2018. do 2021. godine. Međunarodni dan izbjeglica obilježava se 20. juna s ciljem podizanja svijesti o teškoj situaciji u kojoj se nalaze ljudi širom svijeta koji su prisiljeni napustiti svoje domove. Pripreme za sjednicu Skupštine Tuzlanskog kantona zakazanu za srijedu 23. juna u Veliko traju. Danas su ih okončale tri skupštinske komisije. Komisija za rad i socijalnu politiku razmatrala izvještaj o radu te izvršenju financijskog plana službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona za prošlu godinu. Sjednicu su održali članovi Komisije za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Skupštine.
Na dnevnom redu sjednice Komisije za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo Skupštine Tuzlanskog kantona našla su se dva izvještaja o radu za proteklu godinu. Oba su ocijenjena negativno. O razlozima negativne ocjene poslovanja javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona DD Kladanj za 2020. godinu govori predsjednik Alen Karić. Jedan i drugi izvještaj nisu dobili potrebnu većinu. U principu Skupštinska komisija je podržala stav vlade da se ti izvještaji ocijenjeni negativnim. U prvom slučaju je, kada govorimo o šumama Tuzlanskog kantona, glavni razlog je jedan veliki financijski negativan rezultat koji je ostvaren u prošloj godini. Članovi komisije su razmatrali i nisu podržali izvještaje o radu i poslovanju javnog preduzeća za vodoprivrednu djelatnost Preča d.d. Tuzla za proteklu godinu sa finansijskim izvještajima za 2020. godinu. Od tradicionalnog velike profitabilnog preduzeća svedeno je praktično na nulu. Utvrđen je jedan nemar u proteklom periodu gdje je ostvarena ogromno potraživanje sa najvećim kupcem Gikilom. Razloge za takve stvari nismo danas mogli dobiti za obrazloženje jer predstavnik, odnosno odgovorna osoba tog preduzeća nije se pojavio ni na vladi, a danas i na Skupštinskoj komisiji, što je ocijenjeno kao jako drsko i ponižavajuće prema organu Skupštini i ovoj komisiji danas. Zasjedala je i Komisija za rad i socijalnu politiku. Razmatrana su jednoglasno usvojena dva izvještaja. Podržan je izvještaj o radu i izvršenju finansijskog plana službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona za prošlu godinu. Predsjednica Komisije ističe da je služba za zapošljavanje Tuzlanskog kantona uspješno realizovala planirane aktivnosti u programu rada za proteklu godinu. Kriza koja je izazvana COVID-19 dovela je do značajnog povećanja nezaposlenosti u Tuzlanskom kantonu, što je u mnogome i uticalo na značajna izdvajanja, povećanje izdataka službe u segmentu materijalno-socijalne sigurnosti nezaposlenih lica u periodu za prethodnu godinu. Služba je adekvatno reagovala na novonastalu situaciju, te su uz uštede na skoro svim pozicijama finansijskog plana uspjeli uspješno odgovoriti na očekivani broj povećanja korisnika te novčane naknade za slučaj nezaposlenosti, te u zakonskom roku izvršila isplatu. Razmatrana i podržana je analiza stanja u oblasti socijalne zaštite, zaštite civilnih žrtava rata i zaštite porodica sa djecom na području kantona sa programom mjera za ublažavanje teškog socijalnog stanja koje je nastalo kao posljedica pandemije. Ono što je bitno istaći jeste da je vlada Tuzlanskog kantona uradila adekvatnu analizu. Ta analiza nam je potrebna kako bi sagledali činjenično stanje na terenu i na osnovu te analize vlada je Tuzlanskog kantona ponudila niz programa mjera i aktivnosti kako bi se unaprijedili socijalno stanje građana na prostoru Tuzlanskog kantona. Niz je tih programa, odnosno mjera i aktivnosti koje su već ranije pokrenute, ali svakako u narednom periodu očekujemo da će to biti adekvatnije riješeno, naravno u saradnji sa resornim ministarstvima, ministarstvom financija, socijalnih ustanova. Sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona zakazana je za srijedu 23. juna u 10 sati u Velikoj dvorani Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona u Tuzli. Zasjedali su danas i članovi Skupštinske komisije za jednakopravnost spolova. Prihvaćena je analiza stanja u oblasti socijalne zaštite, zaštite civilnih žrtava rata i zaštite porodica sa djecom na području Tuzlanskog kantona sa programom mjera za ublažavanje teškog socijalnog stanja nastalo kao posljedica pandemije. Prilikom razmatranja analize stanja u oblasti socijalne zaštite, zaštite civilnih žrtava rata i zaštite porodica sa djecom, rečeno je da je u budžetu kantona u prošloj godini za oblast socijalne zaštite predviđeno oko 28 miliona maraka, što je 6,9% ukupnog budžeta. Od tog iznosa oko 14 miliona i 300 hiljada se odnosi na zaštitu porodice sa djecom. Na samoj sjednici iz analize komentarisali smo da se vidi da su sva davanja na ime prava iz oblasti socijalne zaštite uredno se isplaćivala, 2-3 prava nisu bila isplaćivana, međutim ogromna sredstva su se
iz budžeta kantona preko 28 miliona isplaćuje se, a korisnika prava imamo nešto manje od 25.000. Znači, ogromna sredstva se isplaćuju, međutim, prava su jako, odnosno naknade su jako male i neujednačene. Na sjednici je uz ostalo ukazano da bi proces reforme socijalne zaštite trebalo ubrzati, te da poseban problem predstavlja to što se odluke o pravima socijalno ugroženih kategorija donose na federalnom nivou, dok su za njihovu realizaciju, što podrazumijeva i osiguranje novca, odgovorne kantonalne vlasti. Do sada je 16 porodica dalo saglasnost za ukop posmrtnih ostataka 11. jula u Memorijalnom centru Potočari. Sa trećeg sastanka Organizacionog odbora za obilježavanje 26. godišnjice genocida poručeno je kako je sve spremno i za marš mira, te da organizovanog prijevoza neće biti ni ove godine. Aktivnosti obilježavanja 26. godišnjice genocida u Srebrenici počinju 1. i završavaju 17. jula. Osim toga, aktivnosti su predviđene u septembru i do kraja godine. Do početka narednog mjeseca trebalo bi biti poznato koje delegacije i zvaničnici će prisustovati komemoraciji. Mi smo poslali dopise na sve adrese i očekujemo odgovor. Nismo još načisto ko će sve da učestvuje, nismo dobili odgovore. Mislim negdje do 1. jula da ćemo dobiti odgovore, tako je to bilo i prošle godine. Uglavnom na isti način ili sličan način ćemo održati komemoraciju kao i prošle godine. Vodit će se računa o poštovanju važećih epidemioloških mjera na dan dženaze, ali i nekoliko dana ranije tokom Marša mira. Sve je spremno za podsjećanje na ljude koji su se preko šuma i planina uputili 95. godine prema Tuzli i izmakli genocidu u Srebrenici. Još uvijek se ne zna koliko će ljudi pješačiti prema Potočarima. U skladu sa zaključkom organizacionog odbora, znači sve organizovane grupe i pojedinci mogu se prijaviti u punom kapacitetu uz napomenu da budu spremni na eventualnu redukciju broja učesnika ukoliko bi došlo do pogoršanja ove pandemije. Ja se iskreno nadam da neće do toga doći, ali evo, mi moramo biti spremni na sve i na takve vanredne okolnosti. Salihović je dodao da se ovih dana izvode radovi na uklanjanju prepreka te uređenju kompletne staze kojom će pješačiti učesnici Marša mira. U komemorativnom centru u Tuzli danas su identifikovane 3 žrtve proteklog rata. Radi se o žrtvama bošnjačke nacionalnosti koje su ubijene na području Srebrenice u ljeto 95. godine. Njihovi posmrtni ostaci pronađeni su u masovnim grobnicama koje su tokom 2002. i 2008. godine otkrivene u selu Kamenica, općina Zvornik. Porodice ove 3 žrtve nakon današnje identifikacije dale su saglasnost za njihov ukop ove godine na kolektivnoj dženazi u Memorijalnom centru Srebrenica Potočari. U nastavku dnevnika. Grad Tuzla prepoznat kao lider u rješavanju problema Roma. Danas predstavljen početak provedbe druge faze Roma Acted programa. U Srebreniku obilježen dan grada. Održana svečana sjednica gradskog vijeća. Počela tradicionalna manifestacija Ljetni univerzitet u Tuzli. Tradicionalnom književnom večeri završena ovogodišnja kulturna manifestacija Kikićevi susreti. Sutra sunčano vrijeme uz malu oblačnost. Povećanje efikasnosti i održivosti lokalnih politika radi poboljšanja pružanja kvalitetnih socijalnih usluga za romsku populaciju cilj je programa Rom Acted. U Tuzli je danas predstavljen početak provedbe druge faze ovog programa. S razlogom znali se da je grad Tuzla u Bosni i Hercegovini i šire prepoznat kao lider u rješavanju problema Roma. Rom Acted projekt u Bosni i Hercegovini zajednička inicijativa Vijeća Evrope i delegacije Evropske unije koji se provodi u 7 zemalja. Kao primjer kako treba rješavati probleme romske nacionalne manjine proglašen je grad Tuzla. Smatra se pionirom kada je riječ o inkluziji Roma i prvi je grad koji je imao liniju namijenjenu za rješavanje problema ove populacije. Zbog uspješne prve faze projekta u naredne 4 godine bit će provedeno niz projekata. Dodatan doprinos grada Tuzle jeste što kontakt osoba za provedbu projekta dolazi upravo odavdje. U Tuzli u protekle 3 godine naš je fokus bio obrazovanje, o čemu će moje kolege reći više,
i uspješnost projekta se mjerila u tome da smo nakon 3 godine bili zadovoljni sa tim, da je Vijeće Evrope prepoznalo Tuzlu kao jedan od prvih gradova koji, hajmo reći, ne samo inkluziji Roma, nego svih nacionalnih manjina ljudskih prava. Tako da smo dogovorili da nas u naredne 4 godine gradonačelnik Imamović će potpisati memorandum o razumijevanju sa Vijeće Evrope i mi ćemo nastaviti implementaciju. Tuzla ima akcioni plan za Rome, njima je riješen problem zdravstvenih markica, a dosta je urađeno i u vezi sa stambenim zbrinjavanjem Roma i ostalom infrastrukturom. Grad Tuzla prvi je u budžetu uvrstio sredstva potrebna za poboljšanje uvjeta života Roma. Akcioni plan je nešto na čemu ćemo uvijek raditi i dopunjavati ga, poručuje gradonačelnik Tuzle. Zadovoljan sam kad sam čuo podatak da od 87 učenika Roma koji idu u srednje škole, 54 je iz Tuzle. Isto tako, od 10 studenata da je 7 iz Tuzle. To znači da se trud svih nas isplatio. Mi ćemo nastaviti tako po svim ovim prioritetima. Naročito forsirati obrazovanje. A nakon obrazovanja dolazi zapošljavanje. U tome treba da idemo u nekom narednom periodu i to će nam biti prioritet i sa gradskom upravom kao i sa drugim nivoima vlasti da što veći broj Roma zaposlimo. Kroz ovaj program također će biti određeni grantovi od Vijeća Evrope za realizaciju određeni aktivnosti, a ponovo kažem, gdje zajednička radna grupa prepozna određene potrebe, tada će se i aplicirati Vijeće Evrope nakon objave njihovog javnog poziva i tada ćemo rješavati određene probleme u gradu Tuzla. Govoreći o obrazovanju, oko 600 učenika Roma je u osnovnim školama u Tuzlanskom kantonu, od toga je oko 250 iz grada Tuzle. Na srednjoškolskom obrazovanju je 87 učenika, 54 iz Tuzle. Trenutno je na akademskom obrazovanju 10 studenata. U Srebreniku se 21. juni obilježava kao Dan grada. Uz brojne aktivnosti danas je održana svečana sjednica gradskog vijeća. Ovom prilikom naglašeno je da Srebrenik kao jedan od najstarijih bosansko-hercegovačkih gradova predstavlja historijsku koljevku bosanskog duha i kulture. Svečanom sjednicom gradskog vijeća i polaganjem cvijeća na spomen obilježja u centru grada uz prisustvo brojnih delegacija i gostiju, danas je u Srebreniku obilježen Dan grada. Na svečanoj sjednici prisutni su se mogli upoznati s onim što je obilježilo proteklu godinu u ovom gradu. Planovima gradske uprave za naredni period, svečano su uručene i prigodne nagrade i priznanja. Mi smo evo na današnjoj sjednici kroz jedan kvalitetan video materijal mogli da pregledamo sve ono što je iza nas u protekloj godini dana, sve one izazove, poteškoće, projekte, a ono što je posebno da projiciramo naše buduće ciljeve, naše prioritetne zadatke kako bi svi zajednički fokusirali svoju energiju, sve one naše potencijale da obezbijedimo kvalitetniji život građanima. Evo, kao svojevrstan domaćin želim najprije svojim sugrađanima u ime vlade Tuzlanskog kantona, u ime premijera gospodina Kadrije Hodžića, naravno i u svoje lično ime čestitati našim sugrađanima 21. jun, Dan grada. Vlada Tuzlanskog kantona svakako će u narednom periodu biti jedan kvalitetan partner. Mi ćemo prema projektima koje delegiraju lokalne zajednice uraditi sve da pomognemo kako bi realizirali te ciljeve. Ono što smo vidjeli u filmu zaista je ambiciozno i mi se nadamo da će u narednom periodu pomoći kao što je to u ostalom bio slučaj i u prethodnim godinama. Ja kao predsjedajući gradskog vijeća u svoje osobno ime, u ime svih 29 vijećnika u gradskom vijeću, svim građanima grada Srebrenika još jednom čestitam Dan grada, Dan kraljevskog grada Srebrenika. Također ovom prilikom bi dobitnicima svih nagrada i zahvalnica i odličja još jednom čestitao da oni budu putokaz, postrek i drugima, da svi zajedno radimo na dobrobit našega grada, da u budućnosti bude još ljepši. Zbog velikog doprinosa razvoju sporta na ovom gradskom području, dobitnik laskavog priznanja počasni građanin Srebrenika ove godine je Azmir Husić. Pa mogu vam kažem da emotivno i drago mi je da sam
evo da budem iskren, ja taj, drago mi je što su to ljudi prepoznali, drago mi je što to prepoznao gradonačelnik sa svojim saradnicima i da kažem iskreno, lijepo je biti počasnik jednog grada kao što je Srebrenik. Ovogodišnja manifestacija obilježavanja Dana grada Srebrenika protekla je uz niz zanimljivih sadržaja, a posebno je bilo zanimljivo jučer kada je održan sajam Zlatne ruke žena Kraljevskog grada Srebrenik i sinoć kada je u prelijepoj atmosferi na Gradskom trgu održan koncert Armina Muzaferije i Eldina Husenbegovića. Na Univerzitetu u Tuzli danas je svečano otvoren ovogodišnji ljetni univerzitet. Ova jedinstvena manifestacija okupila je brojne profesore i studente iz zemlje i inostranstva. Glavni cilj je uspostaviti ili poboljšati akademsku saradnju stručnjaka i naučnika sa različitih polja. Tradicionalna manifestacija Ljetni univerzitet u Tuzli, koji se održava 26. puta po redu, počela je danas i trajeće do 25. juna. Za razliku od prošle godine, kada je realizovano u online formi, ovaj puta će to biti kroz takozvani hibridni model, odnosno uz mogućnost dolaska. Planirane su brojne aktivnosti zanimljivog sadržaja, koje će omogućiti razmjenu informacija i akumulaciju znanja, kako za studente, tako i za akademsko osoblje iz zemlje i inostranstva. Po 26. put se odigrava Ljetni univerzitet Tuzla. Započeli smo neke davne 1996. godine i taj kontinuitet evo uprko svemu održali i do danas. Prošle godine Ljetni univerzitet se odvijao isključivo online, ove godine na našu radost imamo kombinaciju, ali kao i svake godine teme su raznovrsne, od akreditacije studijskih programa do razmjene iskustava i naših studenata, nekih novih ideja, nekih novih koncepcija i evo nadam se svake godine da ćemo biti sve bolji i bolji. Internacionalne perspektive Univerziteta u Tuzli, perspektive razvoja vanrednih studija i kratkih ciklusa učenja u visokom obrazovanju Bosne i Hercegovine. Top strategije za online nastavu neke su od tema o kojima će govoriti na ovogodišnjem ljetnom univerzitetu. U saradnji sa udruženjem Amica Eduka iz Tuzle bit će održana i radionica na temu prepoznavanje, prevencija i suzbijanje seksualnog uznemiravanja na visokoškolskim ustanovama i društvu uopće. Pokušat će se približiti svim studentima i zainteresovanim područje biologije i to kroz EcoBias projekt u okviru kojeg će biti promovisan i novi studijski program drugog ciklusa studija iz ekomonitoringa i bioindikacije voda u Bosni i Hercegovini. Duga tradicija održavanja ljetnog univerziteta. Ove godine mi smo pripremili teme koje su jako aktuelne, pogotovo za Univerzitet u Tuzli i za visoko obrazovanje u Bosni i Hercegovini. Uopšte očekujemo veliko interesovanje za ponuđene teme, a one se najviše tiču aktuelnih stvari kao što su internacionalizacija univerziteta i naše mogućnosti i naše resurse vezano, ali ono što trebamo da promijenimo da bismo imali globalnu perspektivu na Univerzitetu u Tuzli. Završna manifestacija Ljetnog univerziteta u Tuzli bit će održana 26. juna u općini Kladanj na lokalitetu Dobra voda, gdje će biti otvorena Rimska cesta, koja je otkrivena prošle godine. Odsjek za historiju pri Filozofskom fakultetu Univerziteta u Tuzli u junu prošle godine je obavila prvu fazu istraživanja starih putnih komunikacija na planini Konjuh. Tradicionalnom književnom večeri spuštena je zavjesa na ovogodišnju gradačačku kulturnu manifestaciju Kikićevi susreti. Ona je po prvi put održana u junu. Tokom dvije sedmice publici je ponuđen sadržajan program. Nadmoćno svjesna opojne melodije koja iz grla joj izvire, visoko na stijeni smireno češlja svoju zlatnu kosu. Dok zavodi, pjeva. Jer zna da pjesmom magiju produbljuje. Stihovi bosansko-hercegovačkih autora ispratili su književnu manifestaciju Kikićevi susreti u Gradačcu. Pažljivo kreirani programski sadržaji koji su obuhvatili različite aspekte života danas potvrdili su kako se publika zaželjela događaja ove vrste. A osim što sam u ovakvim slučajevima večeras recimo pjesnika, kako ste rekli malo čas i na otvorenju susreta glavni urednik vašeg časopisa, mog časopisa Divan, uvijek sam i u toj poziciji da sabirem na takvim susretima gdje sam ja gost, iskustva koja se tu mogu steći za ono čime se profesionalno bavim u svojoj egzistenciji.
Ja vjerujem da i ovi susreti mogu upravo potvrditi vrijednost organizacije ovakvih manifestacija, jer pokazuju, čak je, čini mi se, više publike bilo i na otvorenju, bio sam na otvorenju i večeras, nego što ih inače bude kad nije bilo pandemije. Dakle, mogu potvrditi organizatoru da je itekako smisleno raditi ovakve stvari i da se građani zažele Kikićevi susreta kad ih nema, jel tako? Našem dahom snim, doleteo je crni golub na moj tlom. Zašto ko da zna, to sam jutro dočekao umore. Organizatori književnih i kulturnih susretanja, koja u Gradačcu traju već 48 godina, ponudili su raznovrsne sadržaje. Publika se podsjetila i na 23 godine postojanja časopisa za kulturu Divan kroz promociju njegovih 50 brojeva. Naglašeno je kako Divan i danas predstavlja jedan od rijetkih časopisa ove vrste koji odoljeva vremenu digitalizacije i društvenih medija. Nakon dugačkog i komplikovanog puta u Gradačcu je promovisana knjiga Daroga za Katmandu Dinka Delića te izvedena monodrama Ich liebe Deutschland Narodnog pozorišta Tuzla. U okviru manifestacije postavljena izložba likovne kolonije domaćih slikara koju publika i u narednim danima može pogledati u prostoru Bošnjačke zajednice kulture Preporod. Ovogodišnje izdanje Kikićevih susreta zaključeno je s nadom da će sljedeća manifestacija omogućiti povratak njenim tradicionalnim sadržajima, kakav je druženje pisaca sa najmlađim čitaocima. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu evidentirane su dvije novozaražene osobe od na koronavirus testiranih 88 uzoraka. Nisu zabilježeni smrtni ishodi uslijed posljedica zaraze. Trenutno je u Tuzlanskom kantonu koronavirusom aktivno zaraženo 59 osoba, 8 je na bolničkom liječenju, 2 na respiratoru, dok su ostali pozitivni u kućnoj izolaciji. U srijedu 23. juna iz Malezije će u Bosnu i Hercegovinu biti upućena prva tranša od 50.000 vakcina protiv COVID-19. Saopćeno je danas i dodato da se očekuje da vakcine u našu zemlju stignu 24. juna. A do masovnije vakcinacije držite se propisanih mjera, distance, nošenja maski u zatvorenom prostoru i ostalih mjera koje su trenutno na snazi. A na Evropskom prvenstvu za košarkašice koje se održava u Španiji i Francuskoj igraju se utakmice baraža za plasmanu u četvrtfinale. Naša reprezentacija je u 18 sati počela susret protiv Hrvatske. Završena je treća četvrtina utakmice rezultatom 52:50 za reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Dakle, dio je ovo sport dnevnika koji prethodi vremenskom biltenu, a uz njega informacija da je na sjevernoj zemljinoj hemisferi danas počelo ljeto. Nastupilo je jutros u 5:32, dok je u isto vrijeme na južnoj hemisferi počela zima. Bilo bi to sve u večerašnjem dnevniku. Hvala vam na povjerenju i srdačan pozdrav. U prodajno-izložbenom salonu Babylon Tuzla birajte sve za uređenje interijera vašeg doma. Nudimo usluge projektovanja i proizvodnje počestog namještaja po mjeri. Pružamo dostavu i montažu na području cijele Europe. Kvalitet se pamti puno duže od cijene. Vaš Babylon. Super akcija za početak sedmice u Robotu. Svježa juneća rebra 1 kg sjajnih 5,95. Mladi krompir 1 kg 0,70. Paprika 1 kg 1,40. Vitaminski napitak Magic Vita 500 g 2,50. Deterđent za veš Ariel 60+20 pranja gratis 21,90. Vaš robot. I ovog ljeta Golden Tours vas vodi na ljetovanje u Tursku direktnim čarter letovima iz Tuzle svakog utorka i petka od 8. juna do kraja septembra. Iskoristite velike popuste. Rezervišite svoj termin za ljetovanje što prije. Golden Tours, vaš siguran partner.
Utakmicama u A grupi jučer je počelo posljednje treće kolo grupne faze evropskog fudbalskog prvenstva. Italija je u Rimu pobijedila Wales 1-0, dok je u drugom susretu u Baku Švicarska bila bolja od Turske 3-1. Italija je s maksimalnih 9 bodova osvojila prvo mjesto u grupi, dok su Velšani drugi sa 4 boda, koliko ima i treća Švicarska, ali uz slabiju gol razliku. Italija i Wales izborili su plasman u osminu finala, dok Švicarska čeka raspet u ostalim grupama kako bi vidjela hoće li biti među 4 treće plasirane reprezentacije koje će se plasirati u nokaut fazu eura. Turska je s 3 poraza završila svoj nastup. Danas se igraju 4 utakmice u kojima ćemo dobiti konačan rasplet u grupama B i C. Današnji program je počeo u 18 sati utakmicama grupe C, Sjeverna Makedonija, Holandija i Ukrajina, Austrija. U ovoj grupi je prije zadnje kola prva Holandija sa 6 bodova, Ukrajina i Austrija imaju po 3, dok je Sjeverna Makedonija bez bodova. U 21 sat su na programu susreti grupe B, Finska, Belgija i Rusija, Danska. Belgija je lider grupe sa 6 bodova, Rusija i Finska imaju po 3, a Danska će večeras protiv Rusije tražiti svoje prve bodove na ovom evropskom prvenstvu. Na timskom atletskom prvenstvu Evrope treća liga, koja je ovog vikenda održana na Kipru, postavljen je novi seniorski rekord Bosne i Hercegovine u štafeti 4x100 metara, u čijem sastavu su bili članovi atletskog kluba Sloboda Tehnograd, Rusmir Malkočević, Hajrudin Vezović i Edhem Vikalo. O baranju novog rekorda u vremenu 41.19 i osvajanju trećeg mjesta pomogao je atletičar Sarajeva Egon Savić. Prvog dana takmičenja još vredniji rezultat u pojedinačnoj konkurenciji ostvario je Rusmir Malkočević, koji je osvojio prvo mjesto u trci na 400 metara prepone, istrčavši svoj lični rekord u vremenu od 51.21. Drugog takmičarskog dana Malkočević je u trci na 110 metara prepone osvojio 6. mjesto i 4. mjesto u štafeti 4x400 metara, dok je Hajrudin Bejzović u trci na 200 metara osvojio 7. mjesto, te također bio član štafete 4x400 metara. Reprezentacija Bosne i Hercegovine je u sveukupnom plasmanu zauzela 5. mjesto sa ukupno 429,50 bodova, dok su se u veći rang takmičenja plasirale reprezentacije Srbije i Kipra. Već narednog vikenda naše najbolje seniore očekuje nastup na prvenstvu Balkana, koji će se održati u Novom Pazaru. U Sarajevu je proteklo vikenda održano ljetno prvenstvo Bosne i Hercegovine u plivanju. Nastupio je 21 plivački klub sa 348 plivačica i plivača iz cijele Bosne i Hercegovine. Za plivački klub Zmaj Alpam iz Tuzle na ovom prvenstvu je nastupilo 14 takmičara, koji su osvojili ukupno 18 medalja, 2 zlatne, 10 srebrnih i 6 bronzanih. Iza nas je veoma uspješan vikend za karatiste iz klubova sa područja našeg kantona. U subotu je u Živinicama održan turnir na kojem su najuspješniji bili takmičari Tuzlanskog Vinera sa 11 zlatnih, 5 srebrnih i 2 bronzane medalje. Karatisti kluba borilačkih sportova Tuzla osvojili su 9 zlatnih, 5 srebrnih i 2 bronzane medalje. Takmičarima karate kluba 1. mart Srebrnik pripalo je 5 zlatnih, 3 srebrne i 8 bronzanih odličja. U Banja Luci je održan 9. Bushido Kup Banja Luka Open, na kojem je učešće uzelo 450 takmičara iz 6 zemalja. Predstavnici karate kluba Do iz Tuzle su osvojili 4 zlatne i 1 srebrnu medalju. Karatisti kluba borilačkih sportova Tuzla su osvojili 3 zlatne i 3 srebrne medalje, a karate kluba Sensei Turija Lukavac 2 zlatne, 2 srebrne i 3 bronzane. Karatisti Tuzle su učestvovali na turniru Bugojno Open Ajvatovica Kup, za kojeg su se vratili sa osvojene 2 zlatne i 1 bronzanom medaljom. Na istom turniru takmičari karate kluba Do su osvojili 2 zlatne i 3 srebrne medalje. Dobrodošli u moj web shop. Kupujte brzo i sigurno. Uređaje i usluge BH Telekoma uz brzu dostavu na kućnu adresu bilo gdje u Bosni i Hercegovini. Na moj web shop.bhtelekom.ba pronađite korpu i započnite najsigurniji i najbrži shopping. Moj web shop. Moja kupovina. Sjajna ponuda tehnike u Bingu. Usisivač, gorenje, 169,90. Mašina za veš, Sharp 455 km. Mobitel Samsung Galaxy A02 239. Samostojeći ventilator Vest 29,90. Bingo, kralj dobrih cijena. Za kvalitetno obrazovanje iz oblasti tehničkih nauka pravi izbor je Tehnički fakultet Kalos Tuzla. Ne propustite najvažnije sportske događaje uz MSAT i Arena Sport kanale i pretplatu od 7,5 km mjesečno u narednih godinu dana.
MTEL. Imate prijatelje. Sedmica počinje u super niske cijene u Robotu. Bater sa karabatkom 1 kg sjajnih 2,80. Dinja 1 kg samo 1,45. Sladoled Strauss vanilija 700 ml 3,50. Spužvasta krpavi leda 3 komada 1,95. Toalet papir satin 24 komada 2,95. Hladnjak sa ledilicom Vision klase A+, 199,90. Vaš robot. Danas je u našoj zemlji provladavalo sunčano vrijeme uz prolazan porast na oblake tokom dana. Vjetar slab do umjeren jugozapadni. Dnevna temperatura od 32 do 38 stepeni Celzijusa. Sutra u našoj zemlji će preovladavati umjereno do pretežno oblačno uz postepeno razvedravanje tokom dana. Vjetar slab sjeverni i sjeverozapadni. Jutarnja temperatura od 13 do 19, na jugu od 20 do 24, a dnevna od 24 do 30, na jugu do 32 stepeni Celzijusa. Nedostatak svježine tokom noći i jutarnjih sati mogao bi se kod osjetljivih osoba uzrokovati dodatno jačanje tegoba. Poželjno je laganije se odjenuti, maksimalno reducirati kretanje i izlaganje suncu u najtoplijem dijelu dana, te konzumirati dovoljno tečnosti, naročito rizične grupe stanovništva poput trudnica, djece, hroničnih bolesnika i starijih lica. Na putu Tuzla-Kalesija zbog radova u tunelu Čakovići saobraćaj se obustavlja od 22 do 6 sati i preusmjerava na alternativne pravce preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Od ostalih puteva s aktualnim radovima izdvajamo puteve Dobod, Rudanka i Banovići, Ribnica. Na graničnim prilazima u Bosni i Hercegovini zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Prema podacima Ministarstva za prostorno uređenje i zaštitu okolice Tuzlanskog kantona, kvalitet zraka za 21. jun ove godine odgovarao je kvalitetu čistog zraka na lokalitetima Skver, BKC, Bukinje, Lukavac i Živinice. Detaljne informacije o satnim mjerenjima pojedinih parametara kvaliteta zraka na stacionarnim i mobilnim mjernim stanicama u Tuzlanskom kantonu pogledajte na web portalu rtvtk.com.